knjene u Šupljenju, samo da mu objasnite da ćete vi predvoditi dio po dio i da moramo prevesti apsolutno sve što se kaže. Optuženi Karol Popic, utvrđen se krivi ste što ste dana 24. rujna 2021. oko 22 sata u Zagrebu, u stanu u kojem ste boravili sa svojom djecom, Emom Popic, rođenom 22. listopada 2013. Vitom Popicom, također rođenim 22. listopada 2013. i Markom Popicem, rođenim 20. listopada 2016. Gdje su lišite života iskoristili povjerenje djece prema vama kao ocu. Iako svjestan da su djeca zbog svoje niske kronološke dobi od 4 i 7 godina bespomoćna i potpuno ovisna o vašoj brizi i skrbi o njihovim potrebama, obwohl sie dessen bewusst waren, dass die Kinder in einem Alter von 4 und 7 Jahren vollständig von ihnen abhängig waren und ganz hilflos waren. Djeci dali na konzumaciju, prethodno pripremljeni napitak kakaa, u kojem ste otopili najmanje 30 tableta diazepama. Sie haben die Kinder also eine Zubereitung gegeben in Form von Kakao. In diese Zubereitung haben sie mindestens 30 Tabletten aufgelöst. Svjestan da je navedeni lijek, s obzirom na njegovo djelovanje i količinu, poguban po život i tijelo djece. Und sie waren dessen bewusst, dass dieses Medikament für das Leben der Kinder tödlich ist. Koji pripravak su djeca, vjerujući vam kao ocu, popila nesvjesna ugroze zdravlja i života. Und diese Zubereitung haben die Kinder dann getrunken, ohne bewusst darüber, dass dieses Medikament für sie tödlich sein wird. Uslijed čega su djeca žrtve Ema Kopic, Vito Kopic i Marko Kopic preminuli zbog akutnog trovanja. Und als Folge haben die Kinder Ema, Vito und Marko als Folge für eine akute Vergiftung gestorben. Dakle, druge ubili na podmuklom način, a djela su počinjena prema osobama posebno ranjivima zbog njihove dobi. Das heißt, sie haben diese Straftat auf eine sehr heimtückische Art und Weise begangen. Und die Straftaten wurden begangen gegenüber Kindern, die sehr schutzbedürftig waren. Čime ste počinili tri kaznena djela protiv života i tijela, teškim ubojstvom, opisano u članku 111, točkama 1. i 2. u vezi članka 51. kaznenog zakona. Und so haben sie drei schwere Straftaten begangen gegen Leib und Leben, gemäß dem Artikel 111 Absatz 1 und 2 in Verbindung mit Artikel 51 des Strafgesetzbuches. Stoga vam se na temelju članka 111 za kazneno djelo počinjeno na štetu djeteta Eme Popic utvrđuje kazna dugotrajnog zatvora u trajanju 27 godina. Deswegen wurde Ihnen gemäß Artikel 111 für die Straftat gegen Ema Popic eine Freiheitsstrafe in Dauer von 27 Jahre verhängt. Na temelju članka 111 za kazneno djelo počinjeno na štetu djeteta Vite Popica također vam se utvrđuje kazna dugotrajnog zatvora u trajanju 27 godina. Außerdem wird Ihnen gemäß Artikel 111 für die Straftat gegenüber Vito eine Freiheitsstrafe in Dauer von 27 Jahren verhängt. Na temelju članka 111 za kazneno djelo počinjeno na štetu djeteta Marka Popica utvrđuje vam se kazna dugotrajnog zatvora u trajanju 27 godina. Ebenso wird Ihnen für die Straftat gegenüber Marko Popic gemäß Artikel 111 eine Freiheitsstrafe in Dauer von 27 Jahren verhängt. Na temelju članka 51. u vezi članka 46. osuđujete se na jedinstvenu kaznu dugotrajnog zatvora u trajanju 50 godina. Gemäß Artikel 51 in Verbindung mit Artikel 46 werden Sie zu einer Gesamtfreiheitsstrafe in Dauer von 50 Jahren verhängt. Die Zeit in der Untersuchungshaft ab dem 27. September 2021 wird Ihnen in der Freiheitsstrafe angerechnet. Na temelju članka 148. stavka 1. zakona o kaznenom postupku dužni ste nadoknaditi troškove ovog kaznenog postupka iz članka 145. stavka 2. točaka 1. i 6. Troškove provedenih obdukcija
trošak provedenih toksikološkog vještačenja, provedenog sudsko-medicinskog vještačenja, psihijatrijskog vještačenja, te paušalni iznos. Und das für die Kosten der Obduktion, für die Kosten, also die Kosten für toxikologische Begutachtung, die Kosten für gerichtsmedizinische Begutachtung, die Kosten für psychologische Begutachtung und einen Pauschalbetrag. Ukupno 93.201,14 kuna koji ste dužni platiti u korist državnog proračuna Republike Hrvatske u roku 15 dana od pravomoćnosti presude. Also in einer Gesamthöhe von 95.201,14 Kuna, die sie in einer Frist von 15 Tagen ins Staatshaushalt einzuzahlen haben. Na temelju članka 148. stavka 1. u vezi 140. stavka 5. stavka 2. točke 7. dužni ste nadoknaditi i nagradne nužne izdatke branitelja po službenoj dužnosti u iznosu koji će biti određen posebnim rješenjem. Außerdem sind Sie verpflichtet, die Kosten für den Rechtsanwalt zu erstatten, das gemäß dem Artikel 148 Absatz 1 in Verbindung mit dem Artikel 140 Absatz 5. Und diese Kosten werden dann später festgestellt. Mit dem Schlag 145 gemäß Artikel 145 Absatz 7 gehen die Kosten der Verdolmetschung auf Rechnung des Staates. Vijeće za mladež donijelo je i rješenje gdje se na temelju članka 127. stavka 4. u vezi članka 131. stavka 5. protiv vas produljuje istražni zatvor, ali sada po zakonskoj osnovi iz članka 123. stavka 2. a koji istražni zatvor može trajati do pravomoćnosti presude, a nakon pravomoćnosti presude najprije do pravomoćnosti rješenja o upućivanju na izdržavanje kazne zatvora. Beschluss wurde öffentlich verkündet und Sie können sich hinsetzen, um die Erläuterung anzuhören.